Predstavnici Ministarstva privrede Republike Srbije i predstavnici Evropske investicione banke zajedno sa predsjednikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem i njegovim saradnicima obišli su završene radove na uređenju centra u Novim Banovcima. Ovo je jedan projekat koji smo imali zajedno sa Ministarstvom privrede opštine Stara Pazova, uređenje trga, odnosno centra Novih Banovaca, koje je finansirano deo taj koje je finansiralo ministarstvo od Evropske investicione banke. Mogu reći da su veoma zadovoljni i jedna i druga strana, a deo je finansirala opština iz svog budžeta i ovo je zaista primjer kako je i praksa opštine Stara Pazova da finansira veliki broj projekata, da sufinansira sa republičkim i pokrajinskim institucijama gde se može konkurisati za sredstva. Podsetimo, radove sa 50 miliona dinara zajednički su finansirali opštine Stara Pazova i Ministarstvo privrede, što nije prvi put s obzirom na to da se i centar Vojke uredio zahvaljujući zajedničkoj saradnji i podršci lokalnog i republičkog nivoa vlasti.